Biblioteka Matice Srpske priredila elektronsku izložbu građe iz svoje zbirke o Reneu Dekartu, a povodom obeležavanja 425 godina od njegovog rođenja. Postavka koju čini izbor dela Renea Dekarta i literature o njemu može se pogledati do 10. oktobra u javnom katalogu biblioteke. René Descartes, osnivač savremene filozofije, francuski matematičar, naučnik i filozof, bavio se mnogim naučnim disciplinama, matematikom, fizikom i medicinom. Smatrao je da filozofija mora da ima čvrstinu nauke. Razvio je dualistički sistem u kojem je razlikovao misao čija je suština razmišljanje i materiju čija je suština širenje u tri dimenzije. Uz Spinozu i Leibnica smatra se glavnim predstavnikom racionalizma koji kao pravac sa Dekartom počinje da živi i da se razvija. Autorke izložbe su Marina Šmudla i Ivana Drakulić, urednik Selimir Radulović, a elektronski katalog izložbe dostupan je na web sajtu Biblioteke Matice Srpske. Thank you.